Ovde je reč o nekim ljudima koji su prošli kroz ista sranja, kao i mi. Dobro, tebi to ništa ne znači, jebi ga. Nisi bio ovde. Evo ti dole. Ko ti kurac? Lepo te pitam, ko ti kurac? Skenio si mi najbolju košulju, bre, pizda ti materija, ti pizda materija. Pola plate sam dao za ovu košulju, bre. 70...